Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Bliži se 11. juli, 27. godišnjica genocida u Srebrenici. Ove godine bit će ukopano 50 žrtava, a tabuti sa njihovim posmrtnim ostacima spremni su za kolektivnu dženazu i nalaze se u Visoku, odakle će kolona sa tabutima krenuti 8. jula u 10 sati. Među žrtvama koje će ove godine biti ukopane su i tri maloljetnika, dječaka koja su u trenutku smrti imali svega 16 i 17 godina. Javno komunalno preduzeće Gradska groblja deo Visoko još od 2003. godine učestvuje u istraživanju nestalih i ekshumaciji tijela iz masovnih grobnica i njihovoj pripremi nakon identifikacije za kolektivne dženaze u Potočarima. Tako da tih prvih godina, evo konkretno 2003. godine, mi smo zaista imali jako mnogo tijela i te prve godine bile su čak i tri dženaze. Ove godine broj pronađenih, dakle skeleta žrtava Srebreničana je 50. Do sada je ukupno identifikovano i ukopano 6671 tijelo, dakle bez ovih novih 50. Ove godine kolona posmrtnih ostataka, dakle ide 8. jula u 10 sati sa platoa gradskih grobalja. Što se tiče same kolone, ona nastavlja dakle svoj tok kroz centar grada Visokog prema autocesti, zatim u Ilijaš gdje imamo kraće zaustavljanje, u Vogušći također gdje imamo kraće zaustavljanje, a onda u Sarajevo gdje ćemo nastojati biti oko 12 sati ispred zgrade predsjedništva.